teško. Ja se sjećam kad je tek potpisan Dayton, pa oni godinama posle Daytona bio je zabranjen govor mržnje, bili su ukinute mnoge radio stanice, televizijske stanice, niste smjeli ništa da sankcionišu vas i kao političara i kao pojedinca. Međutim, sad kako koja godina, oni sve više dozvoljavaju i govor mržnje, i vrijeđanja, i podcjenjivanja, i znači to sve ide planski. Njima je Bosna i Hercegovina samo služi za potkusurivanje. Kaka će biti sudbina Bosne i Hercegovine, to je sad teško predjeti. Ja istoriju tumačim kao točak koji se okreće. Kad me neko pita hoće li biti rata, ja koji stopa kažem hoće, nažalost hoće. Sad je samo pitanje koja je to vremenska distanca, je li 2, 3, 5, 7 ili 10 godina ili 50. Ali živjeti na balkanskoj vjetrometini bez rata je nemoguće. Tako da, kako će se odvijati, sigurno da će se ova situacija oko Rusije i Ukrajine, kad sjednu pobjednici, a pobjednici će biti Amerikanci i Rusi, oni će sjeti napraviti novu preraspodjelu, gdje ćemo mi u toj preraspodjeli biti, to će se tek vidjeti, ali da ćemo se mi nešto mnogo pitati, hoćemo se opredjeljivati. E sad, kakva će nam biti sudbina, ne znam, vidjet ćemo. Uglavnom, opet ću ponoviti, znači taj točak istorije se ponavlja. On se ponavlja. I sad kad me neko pita šta ja predviđam, da se razumijemo, ne ide ovo Rusima kako oni planiraju da ide. Ovo što mi čitamo portale, čitamo agencijske vijesti, nije to baš tako sjajno kako tamo piše. Gledajući taj istorijski točak, ja predviđam sljedeći. Oni su, uzmite knjigu Vatikanske ubice pa pročitajte. To je ispovijest katoličkog jezuita o povezanosti Vatikana crnog pape sa anglosaksonskim moćnicima, političarima i predstavnicima duboke države. Pa ćete vidjeti čiji je produkt i Lenin, čiji je produkt Hitler. I šta će se desiti? Moje tumačenje je sljedeće. Oni će pokušati vojno i ekonomski, pokušavaju vojno i ekonomski da iscrpe Rusiju, možda izazvati još nekoliko sukoba, da bi doveli Rusiju u situaciju 17. godine, kada je Lenin podigao revoluciju, uhapsili i ubili cara. Pa vi vidite često neke izjave nekih stranih zvaničnika, generala i pukovnika. Može se desiti da se određene jedinice ruske vojske, paravojske, odcijepe, odvoje i da udare na Kreml. Jedini način na koji se Rusija može osvojiti, zauzeti, ne postoji ni jedan vojni savez na zemlji koji može osvojiti i zauzeti Rusiju. Jedini način je unutrašnjim sukobom, ne daj Bože kažem, ubistvom Putina, gdje bi došlo do rasparčavanja Rusije i gdje bi ono stvarilo svoje cilje. To je, znači, jedno moje tumačenje prateći taj istorijski točak. Pročitajte knjigu Vatikanske ubice pa ćete vidjeti ko je Lenina poslao da digne oktobarsku revoluciju. Vatikanske ubice pisao katolički jezuit, nije pisao ni pravoslavac, nije pisao ni Rus, ni Grk. Drugo moje tumačenje je sljedeće. Ja sam rusofil, imam emocije prema Rusima, i još više od kako su ruski dobrovoljci učestvovali i bili pripadnici moje jedinice kojima sam ja komandovao. I hvala im. Drugo moje tumačenje. Neće biti subjektivan, već će biti kritičan. Rusi su malo aljkavi, neodgovorni. Rusi su surovi prema sami sebi. Rusi ni do jednog cilja ne mogu doći bez velikih gubitaka i žrtava. Ruse su do Moskve tjerali i Hitler, i Napoleon, i Poljaci. Najopasnije sa što se može desiti. Vidjet ćemo šta će se desiti na ljeto. Sad ne mogu velike ofanzive da se izvode jer su ograničene upotrebe okolno mehanizovanih jedinica, jer ste vidjeli kako njihovo zemljište tamo natopljene crca, zaglavi se tenk.
Vidjet ćemo šta će se desiti na ljeto kad im ovi dostave tenkove ako krenu oni kontrofanzivu. Ovo ne ide sad po planu kako Rusi rade. Oni sad samo melju artiljerijom. Amerikanci su priznali američki oficiri da Rusi imaju najjaču artiljeriju na svijetu. I oni ove uspjehe sad što imaju isključivo artiljerijom. Drugo moje predviđanje jeste, ne bi me uopšte iznenadilo da Ukrajinci s pomoć Zapada ne naprave neku kontraofanzivu. Čak da omalovaže i poraze Ruse. Čak da ih istjeraju iz Donbasa. To u ovom momentu izgleda nemoguće. Ali to je onaj drugo tumačenje istorijskog točka. Tek kad se taj sibirski tigar ili medvjed probudi, kad mu ovi zakucaju na vrata, onda šta se dešava? Onda će Rus progutati Evropu. U konačnici Rus će progutati Evropu, ali će ogromne žrtve dati. I već imaju dosta žrtva. E sad, od ova moja dva istorijska tumačenja, evo, pratit ćemo otprilike u kom pravcu će se dešavati. Neće se to lako završiti, neće se to brzo završiti. Na kraju će se završiti pregovorima. Onog momenta, upamtite me, kad budete dobili inicijativu od Kijeva za pregovore, znači da je Kijev pred porazom. Pošto se Kijev ništa ne oglašava, nema inicijative u pregovorima, znači nema poraza. Znači ne ide im po planu, ali ne ide ni Rusima po planu. I vi vidite sad situaciju tamo Bahmut. Bahmut oko 70.000 stanovnika. Evo, ajde uzmemo Pandam u Srbiji. Ja mislim Šabac da ima oko 60.000 stanovnika. Evo, možda se varam, ajde, koja hiljada plus minus. Uzmite vi kao profesor Pajović Pančevo, ono isto ima 70.000. Evo, da. Uzimamo Pančevo. Ista je konfiguracija terena. Znači, Banat i ovaj dio tamo oko Bahmuta. I zamislite vi, 7 mjeseci svjetska super sila, Rusija, koju ja izuzetno volim, i opet kažem da sam rusofil, ali neću da budem subjektivan. Hoću da budem objektivan. Zamislite, 7 mjeseci napadaju Pančevo i ne mogu da ga zauzmu. Pa su ti Banaćani supermeni. O čemu se tu radi? Ali o čemu se tu radi? Pričali smo u kontekstu one priče kad smo pričali o Vukovaru. Organizovali su odsudnu odbranu, organizovali su fortifikacijska uređenja. Još od 14. rade ta uređenja. Najteži oblik vođenja borbe, zbog čega u ovom momentu ne mogu da izvode manevre. Manevar, kad kaže manevar, manevar je kombinacija pokreta i vatre. Znači, Rusi bi sad trebali da izvrše jednu ofanzivu na širijem prostoru sa oklopno mehanizovanim jedinicama, jedan blitzkrieg da naprave i da gore sjeverno od Bahmuta naprave jednu veliku ofanzivu, da naprave ili blokadu, ili odsjecanje, ili okruženje i da ih natrve da se predaju. Pa šta će se desiti? Evo, kaže, što se, kaže jedan ukrajinski vojnik, što se ne povlačimo iz Bahmuta? Nije nama Bahmut strateški, kaže, toliko bitan. Ali i u sljedećem mjestu, hoćemo se mi iz mjesta u mjesto povlačiti? Pa onda će se, kaže, povlačiti do Kijeva. I druga stvar, i ovdje ću biti kritičan, Rusi nemaju dovoljno vojske. Rusi nemaju pješadije. Kaže, izvršimo mobilizaciju 300.000 vojnika. Šta je 300.000 vojnika na frontu od 1000 km? Pa Vojska Republike Srpske imala 180.000 vojnika. A vi, ako imate mobilizaciju 300.000 vojnika, pa nije svih 300.000 vojnika u prvoj borbenoj liniji. Valjda imate prvu borbenu liniju, imate rezervu, imate ljude koji se odmaraju, imate kubitke.
Imate ljude koji su na obuci, do obuci. Očigledno da tu ima neki problem. Imate